Da je Samsung odlučio biti ozbiljni konkurent na tržištu takozvanih pametnih telefona, potvrđuje u medijima prozvan nasljednik popularnog modela Corby, naravno s Android operativnim sustavom. Čista petica iz Samsunga. Novi mobitel Galaxy 5 s Android operativnim sustavom predstavnik je pametnih mobitela manjih dimenzija. Ekran osjetljiv na dodir i tvrde tipke, kombinacija je koja osigurava lagano upravljanje mobitelom. Integrirani akcelerator automatski zakreće ekran, a virtualna tipkovnica rasporeda je kao klasična fizička tipkovnica. Povezivanje na internet moguće putem Wi-Fi ili 3G mreže, što je potrebno za korištenje brojnih aplikacija, kao što je proširena stvarnost ili prijavu na repozitorije za preuzimanje aplikacija. Osim Android Marketa, Galaxy 5 podržava i Samsung Apps, što pruža iznimno veliki broj dodatnih aplikacija. Integrirana je i podrška za GPS, što će pojednostaviti kretanje u nepoznatom okruženju. Glazba, fotografije, video zapisi, sve što želite dostupno je u ovom malenom uređaju, koji će vas oduševiti brzinom, mogućnostima i dizajnom. Izgledom sličan popularnom Corbiju, no Android ga čini drugačijim od ostalih u njegovoj klasi. Samsung Galaxy 5 u potpunosti opravdava svoje ime.